bitno pored naselja 9. maj da i okolna naselja kao što je to Čokot, kao što je Donje Međurovo, Lalinac, Mramor, Krušce će imati mogućnost da koriste usluge ovog vrtića. I ono što je možda najznačajnije da ova naša politika u zadnjih nekoliko dana je dala takve podatke da smo mi listu čekanja u našoj predškolskoj ustanovi smanjili za više od 1/3. I sa ovim vrtićem i vrtićem u Brzom Brodu koji se trenutno gradi i podrškom privatnim vrtićima koje činimo, ćemo u veliko zaista smanjiti listu čekanja. Za sufinansiranje mera populacione politike ove godine država izdvaja 650 miliona dinara. Novac je otišao u 85 gradova i opština. Ministarka Đukić